Pozdrav svima, moje ime je Rade Stanojević, a vi pratite ekskluzivne vesti. Milan Đurić, koji je preminuo nakon 3 mjeseca provedenih u komi, pošto mu je kiropraktičar slomio vratni pršljen tokom tretmana, bit će sahranjen 15. jula na Novom Bežanijskom groblju, objavila je porodica. Kako piše na umrlici, ožalošćeni su majka, brat, rodbina i prijatelji. Da podsjetimo, Đurić je 24. marta ove godine otišao u Balance Mediku da mu namještaju pršljen atlas, ali je već u 16.40 sati iz te privatne klinike kolima hitne pomoći prebačen na Institut za ortopediju na Banjici. Odmah po hitnom prijemu smešten je u jedinicu intenzivne nege ovog instituta. Lekari su mogli samo da konstatuju prelom kičme usled koje je čovjek i ostao nepokretan. Uveden je u veštačku komu, a preminuo je u subotu 9. jula na Institutu za ortopediju. Tretman je obavio profesor dr. Slaviša Đurđević, koji je u medijima predstavljen kao svetski priznati stručnjak za nameštanje atlasa.